sta ljubav, pa što sa ljubavi ma stinkate. Amigo, me šta ste se pripali? Tu je Amigo zaronio u klasičnu čašu. Gledaj danas ludila. Prvi par u Rimu, Roma, Barcelona, tri više gola, bit će tu golova Amigo, nema se tu šta čekat. Drugi par Amigo, City, Liverpool, da će biti penal Amigo na utakmici. Skrkljaće neko tu Aguera ili onoga Firminja, one Salahe, Kenjare. To je penal Amigo, banka penal. Treći par u Ispić, ove glupe lige, treće, druge. Ispić, Barnsley, X, Ušišku, Krumpir, Amigo, nemili. Četvrti par, isto Amigo, Sheffield, United, Middlesbrough, Krumpir, nemili, X, Amigo. I zadnji par u ovom glupom Prestonu, Preston Leeds, X u Šišku, sistem 3 od 5, bit će i mala Amigo, Burška, Lifa, sutra morat će raditi katove od 500, ne od 206.